Poštovana i cijenjena braćo, uvažene i cijenjene majke i sestre, neka je hvala Allahu Dželešanu, a salavat i selam neka je Allahu miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegov časni, čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe, i molim Allahu Dželešanu da se svima nam smiluje, da nam naše greške i mahane i propuste uzvišeni Allahu Dželešanu oprosti, da nas na dobro uputi, na dobro učvrsti i da nam dobro omili, te da nam naša dobra djela uzvišeni Allah Dželešanu primi. S druge strane, molimo Allaha Dželešanu da milošću svojom u ovom barek danu obradu i duše naših merhuma, naših dobrih predaka, posebice među njima, naše čestite bosanske uleme i naših šehida. Amin. Draga braćo i drage sestre, ovo je posljednja džuma koja nas dijeli sa Mubarek mjesecom Ramazanom. Lično imam osjećaj ovih dana da poput najavljenog gosta provirujemo polako s prozora i gledamo kada će nam bahnuti. I baš je tako. Ramazan je, hvala Allahu Dželešanu, na pragu. Skoro da nam je i u naše kuće javlije ušao. Gledajući na tog godišnjeg gosta, na počast od Allaha Dželešanu koji nam šalje u kontekstu mjesec dana njegovog blagoslovljenog vremena, na nama je da prije svega imamo pred sobom ono što uzvišeni Allah Dželešanu nam kao poseban propis u ovome mjesecu stavlja u dužnost i obavezu, a to je pitanje posta. U uvodnom dijelu hutbe naveo sam kur'anski ajet nama svima znan, u kome uzvišeni Allah Dželešanu kaže: ovi koji vjerujete, propisuje vam se post, kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste se grijeha klonuli, ili drugim prijevodima, da biste bogobojazni postali i bili. Kad je u pitanju ovaj propis naše uzvišene vjere Islama, on obuhvata svakoga od nas kojem je Allah Dželešanu dao zdravlje i priliku da može da posti. Pa bi bilo nužno, obavezno i potrebno svakome od nas da ovaj propis primijenimo u kontekstu Mubarek mjeseca Ramazana od narednog, ako Bog da inša Allah, tjela četvrtka, da zapostimo i da cijeli Mubarek mjesec Ramazan uz Allahu dozvoli njegovo ime ispostimo. To nam je propis, to nam je farz i to nam je obaveza. Poredeći post sa drugim ibadetima, onda vidimo da se post u osnovi samo mora nadoknađivati na bilo koji način. Jer uzvišeni Allah Dželešanu svakome od nas koji je u mogućnosti da posti, a ne isposti neki dan, stavlja u obavezu da taj dan mora ispostiti. Mi znamo naše majke i sestre da imaju mogućnost u osnovi obavezu i propis da u toku mjeseca kada imaju svoje periodne čistoće, da ne klanjaju dnevne namaze i neće ih donaklanjavati poslije, nikada. Ali onaj dan ramazanskog posta koje ispuste zbog iste te okolnosti moraju da naposte. Žena trudnica koja radi trudnoće ili porodilja radi održavanja onoga svoga dojenčeta koja ne može da posti, također je dužna da sve dane u barek mjeseca Ramazana naknadno isposti. A zašto to ovdje spominjem i govorim? Iz razloga da vidimo koliko je post težak od Allaha Dželešanu i koliko ga Allah Dželešanu stavlja u obavezu i ne daje priliku da se čovjek za njega, dakle, na drugi način iskupi osim da posti. Jedina okolnost je ta što čovjek može da dođe u okolnosti bolesti ili okolnosti starosti, pa da više nikako nije kadar nikada u svome životu postiti. I njega u osnovi Allah nije oslobodio posta, nego mu je za post propisao kefaret, odnosno obavezu otkupa svakog dana posta, tako što će nahraniti jednoga siromaha za svaki dan posta koji nije postio.
ali dakle ni takav nije oslobođen posta. Ovo sve govorim s razlogom da shvatimo koliko je težak post kod Allaha dželešanu. S druge strane je post najiskreniji ibadet. Pred džumu smo govorili zbog kur'anskih ajeta do kojih smo došli o licemjernim odnosima koji mogu da postoje među onima koji se predstavljaju muslimanima. Međutim, u postu nema licemjerstva. Onaj ko doista posti, on samo to može činiti radi Allaha dželešanu. Jer svako od nas ko posti može iskrasti se od bilo koga da ga niko ne vidi i da se omrsi u toku dana koliko god želi i hoće puta, ako to ne čini radi Allaha dželešanu. I zato koji ustrajavate u postu, možda ste šareni u nekim nekada drugim stvarima, budite svjesni koliko je taj post dokaz toga da ste istinski vjernici. Ali onda valja samo možda pritegnuti one druge stvari u kojima možda niste dovoljno jaki, koliko pokazujete da ste u postu. Jer mrsiti se svako može i niko drugi doli Allaha dželešanu to neće znati. A onda radi koga to ne činiš, odnosno radi koga ne kršiš taj propis, samo radi dragoga Boga. Ovo je ono što sam htio da kažem o postu, da bih vas napomenuo o ovoj obavezi i njegovoj strogoći. S druge strane je mjesec Ramazan. Braćo moje i sestre, shvatimo da je Ramazan najplodonosniji dio našeg života kojeg nam Allah dželešanu dade u jednoj godini. To vam je kao garantirana godina koja će biti uspješna u pogledu onoga što posadite, posijete i što želite da na kraju toga korist imate, da ženite, da ubirete plodove. Samo što je razlika u tome što svakome od nas Allah dželešanu da u ime dunjalu, šta od nas ima oni koji imaju parcelu za bašću, ali je nesigurno. Dakle, ne koriste to što im je Allah dželešanu dao. S druge strane, ne samo da ne koriste, šta mislite koliko bi, da ne kažemo, koliko malo uman čovjek bio koji bi pomislio da će njegova bašća roditi, a nije ni uzrao, nije ni pripremio za sjetve i nije ništa u nju posijao. Mi smo često kao muslimani tako, mi mislimo da ne trebamo ni klanjati, ni postiti, ni pošteni biti, da možemo krasti, kockati se, alkohol piti, svašta nešto raditi i očekivati da će na kraju to sve se prevrnuti na drugu stranu. Nije to baš tako. To vam je ista ova uporedba, dakle sa tim našim bašćama koje evo sad ćemo početi pripremati za sjetve i u koje ćemo gledati. Kakav bi čovjek mislio koji na takav bi način o tome segmentu svoga života razmišljao da ne treba ni pripremiti, ni posijati i onda da očekuje da će ujesen tamo kad kod drugih budu dozrijevala oni usjevi bašćenski, da će i on brati. Šta će brati kad ništa nije posijao? Brat ćemo svako od nas naša djela. Brat ćemo koristi od naših djela. E sad, zašto Ramazan spominjem u ovom kontekstu? Zato što je Ramazan posebno blagodarno vrijeme koje sigurno daje svoje mnogostruke plodove. Poput onoga kur'anskog principa, posiješ zrno, iznikne 700 zrna. Svi mi to znamo. Jedno zrno pšenice pa iznikne klas, iz njega 100 zrna. Svi znamo, posiješ jedno sjeme, jednu onu, onaj košpicu, iz nje izniknu tamo nekakve biljke pa daju cijelu godinu, 20, 30, 50 onih plodova. Pa posiješ jedno zrno kukuruza, a ono da, jedan ili dva ona ploda u kome ima na stotine i stotine zrna. Je li tako? E to vam je Ramazan. To je primjer Ramazana. Na tebi je da iskoristiš tu zemlju, da je zasiješ i da čekaš onaj plod. Samo što onaj plod ramazanski neće brati na dunjalku. Možda nešto malo te hlada dohvati od onoga što si posio na dunjalu. Ali na ahiretu moj i tvoj plod će se brati onda kada se bere ljudski kraj života ovoga svijeta, kada se čovjek susreće sa svojim kaburom i kada se oko sebe pogleda i ugleda. Šta je to posijao? I ja i vi budimo svjesni drugog kur'anskog ajeta koji često spominjemo.
O vjernici, bojte se Allaha i gledajte šta ste za sutra pripremili. Braćo moja i drage sestre, ovogodišnji Ramazan smatrajmo današnjicom, ako nas Allah počesti. I gledaj na svaki dan Ramazana ko da priliku da danas uradiš, a da sutra vidiš šta si to sebi pripremio. Jer sutra imen imama je dženaza. Nemojte to zaboraviti. Imen imama će se sutra sala proučiti. Imen imama će sutra doći naša braća da nas zavrnu i u zemlju spuste. Imen imama će sutra munkir i nenkir doći i pitati imene i vas šta smo mi to posijali pa da sada možemo žnjeti. Da možemo sada od toga koristiti ubirati. Ramazan je posebna prilika da što više od tog dobra uradimo. Prvo nam je Allah olakšao, dao veću snagu, dao veću motivaciju, dao nam daleko više prilika, pa iskoristimo te prilike. Dok sa druge strane, svakako i one propuste koje smo imali, tražimo da Allah da nam i u Ramazanu oprosti, ne bili smo li na koncu onda izašli iz Ramazana onako kako će Allah sa nama zadovoljan biti. Zato, draga moja braća i drage sestre, dovu učeći Allahu Dželešanu na kraju ove hutbe da imen imama i svima nama da uzvišeni Allah Dželešanu da uzdravimo i njegovog zadovoljstva dočekamo Ramazan i da ga iskoristimo. Ja vas molim, razmislite ovim riječima. Sutra će i vama imeni doći melek smrti i kazati idemo. Svako od nas će kazati, a ne bi još. Još bi jedan Ramazan da postim, još bi koji dan da šta od dobra uradim. Ni meni, ni vama se neće dati ni jedan sekund više. Ni jedan sekund. Ja ćemo i vi poći. A to može biti danas. To može biti sutra. Posmatrajte ovaj Ramazan kao zadnji u vašem životu. Znajte da vam je to zadnja prilika u kojoj nešto možete da uradite. Ako ga tako budete posmatrali i budete svjesni svoje prolaznosti, Allah će vam dati pravu korist od njega. Nemojte misliti da imate još puno Ramazana koje ćete ni postiti, ni iskoristiti. A ja molim Allaha Dželešanu da nas toga svjesni učini. Amin.